Liturgijom u hramu Svetog Vasilija Ostroškog slavskim obredom te nizom sportskih i kulturnih manifestacija opština Istočna Iliđa obilježila je Đurđevdan, krsnu slavu i dan opštine. Opštinsko rukovodstvo uputilo je čestitke stanovnicima Istočne Iliđe uz obećanje da će i u narednom periodu raditi na rješavanju aktuelnih i gorućih problema građana ove opštine. Načelnik Predrag Kovač istakao je da će putem javnog i privatnog partnerstva te privlačenjem investitora nastojati povećati zapošljavanje i otvoriti što više novih radnih mjesta. Određenih uspjeha tu imamo, imamo dosta pregovora i nadamo se da će evo i u narednom periodu to opredjeljenje omogućiti našim stanovnicima da žive bolje. Opština je i prethodnih godina dosta toga uradila, posebno kada je riječ o realizaciji infrastrukturnih projekata, istakao je Kovač. Predsjednik Skupštine opštine Istočna Iliđa Rade Ćosović izrazio je nadu da će i ove godine opština uspjeti ostvariti planirani budžet i da će nastaviti se razvijati onim tempom kojim se razvijala u proteklih 10 godina. Od jedne neurbane opštine napravili moderna naselja Mačko polje Pavlovac, da su mjesne zajednice Kasindo, Vojković i Dobrinja nastavile sa razvojem, komunalne infrastrukture i svih ostalih potrepština koje jedno stanovništvo treba da ima. U ovoj godini smo planirali određene projekte koje su vezani za uređenje korita rijeke Žeznice, a onda također bacili smo se na, kako da kažem, iskorištavanje hidropotencijala na području opštine Istočna Iliđa, da imamo već određene investitore koji su ušli u fazu istraživanja i projektovanja hidropotencijala na području opštine Istočna Iliđa. Povodom dana i krsne slave opštine uručene su zahvalnice za uspješno poslovanje i doprinos humanitarnom radu preduzećima Mesara Stanković i MIS DOO za uspješnu prekograničnu saradnju u opštini Inđija za humanitarni rad Veselinu Puketa, a najviše priznanje opštine Povelju dobila je kompanija NELT DOO.